Filmski festival Slobodna zona dolazi kod vas. Krenuli smo na 18. turneju preko 50 gradova i opština u Srbiji i donosimo najbolje festivalske filmove. Zlo ne postoji. Crveno nebo. Rana oklevena. Sokolovo jezero. Draga Fiona. Neizbrisiva sećanja. Joan Baez, Ja sam buka. Vidimo se u Slobodnoj zoni od marta do juna.